neće biti u timu gostiju u Branu zbog povrede. Vidjet ćemo da li će situacija na terenu iskivati da on dobro bude po vremena uđe u sljedeću igru. Ali gledajući na povrede na tabelu i gledajući da sam ne igra u Slovenu, očekujemo da sam najmanje ovakvu favoritu. Širom za viore, brzi voz nek mene sve, naša pesme nek se vore. Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, dobrodošli na YouTube kanal Merkur X Tipa, dobrodošli u Pančevo na jednu od najzanimljivijih utakmica 23. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, duel domaćeg Dinama i ekipe Slovena iz Rume. Slovena iz Rume, ajde, danas nije, kako se zove, lider, zato što je Želja iz Inđije juče savladala ekipu Borca Šekaša rezultatom 2-1, ima dva boda više uz meč više, 50 prema 48 odnosno bodovima, ali kažem, ekipa Slovena već je deo prvenstva, lider na tabeli. Znači, gostuje sedmoplasiranom Dinamu sa 32 osvojena boda, dakle domaćin. Nadamo se da nas očekuje jedna dobra i zanimljiva utakmica sa dosta golova. Igraće se po lepom i sunčanom vremenu, ako u ovom prepodnevnom matine terminu, kako bi mi rekli. Nadamo se da će nam to doneti dobar fudbal. Naravno, predstavit ćemo mi aktera ovog duela kao prvo gostujući tim ekipu Slovena iz Rume, koji igra u svojoj tradicionalnoj crvenoj opremi. Na golu je broj 1 Matija Šegalac, 3 Nikola Radović, 6 Lazar Lukešević, 7 Vladimir Jandrić, 14 Ivan Batalo, kapitan tima na ovom meču, 15 Aleksandar Radišić, 17 Nikola Maksimović, 18 Milivoje Marinković, 21 Aleksa Kuljanin, 23 Aleksandar Ignić i 22 Aleksandar Ignić i 23 Marko Savinović. Trener ekipe Zoran Vasiljević. Kao što vidite, u timu u startnih 11 nema Brane Ilića, najiskusnijeg igrača, prvog strelca ekipe sa 12 golova i vjerojatno najboljeg igrača i kapitena. Zbog neke povrede, čini mi se zadnje lože, tako smo bar čuli pre meča, on će biti na klupi. Sa druge strane, ekipa Dinamo u sastavu, na golu broj 12 Uroš Marković, broj 2 Aleksa Kolocka, 3 Sergej Đošić, 5 Aleksa Nikolić, 6 Milan Blagović, 7 Dejan Parađina, 10 Vanja Đošić, 13 Lukaši Marković kapitan tima, 14 Damjan Jambrušić, 18 Miloš Lahović i 20 Vojin Radisavljević, trener ekipe Dejan Paunković. Glavni sudija meča je Srđan Tanović iz Novog Sada, njegovi pomoćnici Miloš Šavija iz Bačke Palanke i Slobodan Danilović takođe iz Bačke Palanke. Četvrti sudija je Aleksandar Janković iz Pančeva. Delegat susreta je Radovan Umićević iz Žitišta, kontrolor suđenja Dragan Milošević iz Vršca. U principu sve je spremno za početak, sudije su pregledale mreže, sve je u redu, mislim da će susret početi na nekih 30 sekundi. Naravno, kažemo, Železničar trenutno prvi, 23 utakmice, 15 pobjeda, 5 nerešenih, 3 poraza, 50 bodova, Sloven drugi sa meče manje, 22 utakmice, 15 pobjeda, 3 nerešene i 4 poraza, 48 bodova, Dinamo 7 i 22 utakmice, 9 pobjeda, 5 nerešenih, 8 poraza, 32 boda. Šta reći, u prošlom 22. kolu Sloven od kući igra nerešeno sa Podanavcem 3-3, u ovom trenutku meč je i počeo. Dakle, meč je počeo. Prvi napad su pokušali da izvedu fudbaleri Slovena, nisu uspeli u tome. Lopta u auto pripada ekipi, dakle, Dinama. Dakle, Slovenija sa Podanavcem igrao 3-3 do 80. minuta je gubio 3-1, sa druge strane Naftagas i ubedljiv bio na domaćem terenu protiv Pančevaca 3-0. To je neki, dakle, onaj uvodni deo, da vidimo kako će ići ovaj susret. Osuđeni prvi faul na meču nad Aleksandrom Ignjićem, koji je posle Brane Ilića drugi strelac Rumljana, čini mi se 9 postignutih golova, sjajno pojačanje iz Hajduka, iz Divoša, odlično se uklopio u tim iz Rume. Kod lopte Aleksa Kuljanin, tu i Marinković. Vidimo kako će sve tu ići, sva tri štopera, tamo su otišli na skok i Savinović
i Lukešević i Radišić, dakle standardna postava ekipe Slovene iz Rume sa tri štopera. Kuljanin, nabačena lopta, ali mislim da će biti lagan plen za Uroša Markovića. Lagana intervencija. Da vidimo malo i postavu Dinama, Vukašin Marković na poziciji štopera. Fali tu standardni štoper, iskusni Lakić Pešić. Fali tu još par igrača u ekipi Dinama, ali dobro, vidjet ćemo kako će sve to ići. Oduzeli su fudbaleri Slovena loptu. Batalo bio je kod njega Jambrušić, Radišić do Lukeševića. Lukešević, Savinović i Radišić, standardna trojka u odbrani ekipe Slovena. U špicu napada Dinama je Vanja Đošić. Lukešević, Batalo sa kapitenskom trakom. Evo lopta za Ignjića, Ignjić. Marinković, da vidimo, ide lopta na levu stranu, ipak ne, malo komplikuje Marinković, dodaje do Ignjića, Ignjić ka Kuljaninu. Kuljan lopta na levu stranu za Radovića, ali nije uspeo Radović da dođe do lopte. Evo lopta na desnu stranu za Jandrića, tamo je Đošić Sergej. Sergej bio bolje postavljen. U ekipi Slovena fali standardni desni bek Danilo Simić. Vidjet ćemo ko će sad pokrivati tu desnu stranu, da li Jandrić kao ofazini wing back ili kako se zove, full back, kako to voliko da kaže. Nije prošla ova akcija gostiju po desnoj strani, lopta u golavu tu za ekipu Dinama. Iskusit Nikola Maksimović u postavi. Vidjet ćemo kako će sve to izgledati. Marković. Odličan skok Maksimovića, pa zatim tu loptu Nikolić. Ispucao skroz do protivničkog golmana Matije Šegavca. Šegavac prvi kontakt s loptom. 3,5 minuta meča, ništa za sada nismo videli od ozbiljnog futbala, u smislu nam se da igrači neće, nego jednostavno takve razvoje događaja na terenu. Lukešević, Savinović, pa lopta na levu stranu za Radišića, pritisak Jambrušića. Kao što sam rekao, najistoreniji u Dinamo je u Sergeji Vanja Đošić, koji je postigao 5 gola u ovom prvenstvu, bar po onoj nekoj statici koju mi imamo, malo Batalo da pogreši. Izblokira od strane Radisavljevića. Domaći sa 3 bonusa koliko i mora Sergej Đošić sa brojem 3, 14 Damjan Jambrušić i 18 Miloš Vlahović. 3 bonusa i naravno Slovenu, koliko je to po pravilima. Broj 6 Lazar Lukešević, 18 Milivoje Marinković i 21 Aleksa Kuljanin. Lukešević je zvestio ovaj aut. Nepravilno zvedeno od strane Lukeševića. Sergej Đošić. Išla je lopta ka Dejanu Paradini, ali nisu uspeli da zadrže loptu fudbaleri Dinama. Očekivano već posjed ekipe Slovena. Radišić vraća za Savinovića. Savinović. Evo lopta ka Marinkoviću, Ignjić. Slovan odraz final za Sloven. Batalo, Radišić. Lopta ka Kuljaninu, ali dobar Vukašin Marković u odbrani. I dalje Vukašin Marković, ipak borbeni Kuljanin. Kolocka pokušava da stigne tu loptu. Centriruje iz teške pozicije Nikola Radović, lopta u golautu. Aleksa Kolocka i Sergej Đošić. Dva mlada beka. Đošić 2006, Kolocka 2002, dva mlada beka ekipe Dinama. Dakle, uz Vukašina Markovića na poziciji štopera i Milan Blagović, on je 2003. godište. Lopta za Uroša Markovića. Marković.
neprecizna lopta ka Dejanu Paradžini. Lopta u autu Lukeševića. Terenska inicijativa i veći posjed lopte gostuju, ali ništa nismo, kažemo, do sada videli u smislu nekih ozbiljnih prilika udaraca ka golu ili polu prilika čak. Radišić, lopta na Ignjića, Ignjić. E, sada može bude nezgodno Kuljanin i Marković. Radović, Marinković se tu pojavljuje iz drugog plana, Marinković, lopta za Radovića, Kolocka ispred njega, Radović i dalje Radović, centar šut Radovića, Ignjić pokuša iz poluvoleja, ali izblokiran. Prva neka, kažemo, poluprilika na meču za Ignjića u sedmom minutu. Radović, Beni Jamrušić izbacuje loptu van igre. Radović. Dobro, odbrani Nikolić. Za kratko su oduzeli loptu fudbalerima Slovena Dinovci. Ignjić, lopta za Jandrića, peta, Marinković, udarac Marinkovića, dobar udarac, brani za sada Marković. Imali faul u napadu? Ne. U osmom minutu Milivoje Marinković, dobro šutirao. Odbijena lopta strane Uroša Marković, imali kontre sada za Dinamo. U napadu Jambrušić, evo lopta na levu stranu za Sergeja Đošića. Sergej Đošić, centar šut, ali dobro postavljeni Radišić. Sergej Đošić ponovo. Evo prilike za Dinamo, udarac, šutirao Jambrušić. Ali pravo u ruke Matije Šegavca, dva udarca u nepun minut. Da li je ovo najava boljeg meča? Jambrušić onako šutira po zemlji, ali sigurna intervencija Šegavca, kao i malo pre dobra intervencija Uroša Markovića na mnogo jači udarac Milivoja Marinkovića. Uroš Marković boksovao tu loptu, evo lopte za Ignjića. Na vreme ipak izašao Uroš Marković, možda je malo u početku oklevo, ali ipak je stigao da uvati tu loptu Blagojević. Paradžina, Sergej Đošić, lopta ka Vanji Đošiću, ali ne stiže lopta od njega, Lukešević, Jandrić, neoprezan start sada Vanje Đošića, bespotreban, sve u redu, nije bilo faula, ali, mislim, nije bilo povrede faula, jeste sitan bio, ali nema potrebe za takvim uklizavanjima. Marinković, ispred njega Jambrušić, Marinković, lopta ka Kuljaninu, čini mi se, ali nije uspeo Aleksa Kuljan da dođe do te lopte, moguće da bi i u offside-u, čini mi se da je tako svirano. Jeste, lopta za golmana Dinamo Uroša Markovića. Uroš Marković. Lopta na Jambrušića, bolje Jambrušić u skoku od Radovića, ipak nezgodna lopta Radišića. Ka Šegavcu, Šegavac bio brži od Paradžine sada. Dobar skok Radovića. Sada Savinović mnogo bolje vraća loptu golmanu Šegavcu. Radišić. Savinović, Lukešević igraće sa akcija za Jandrića. Evo lopta na desnoj strani, tamo Ignjić. Iz drugog plana Ignjić za Jandrića, dobro je bilo zamišljeno. Ipak u offside-u na kraju. U offside-u izgleda bio Ignjić. Jeste fulirana nakon toga, malo je možda zakasnela reakcija sudija, ali dobro, nastavljeni meč. Paradžina. Dalje Paradžina izdržava ove duele, evo lopte za Radisavljevića, lopta na levu stranu za Vlahovića. Vlahović, sjajno u odbrani. Maksimović, iskusni novica. Nikola Maksimović, pardon. Ali lopta stiže ponovo do Sergeja Đošića. Maksimović. Ponovo Maksimović, ali se okliznuo. Pokušat će Paradžina po levoj strani. Nikolić. Ipak ostaje Maksimović tamo na travi, kako je skliznuo. Nadam se da sve u redu sa njim, da nema potrebe za nekom lekarskom intervencijom. Moće da nastave susret, sudija je prekinao meč. Nije bio to neki opasan napad Dinama, tek je Nikolić došao do lopte. Ajmo,
Vukašin Marković. Dobro odbrani Radišić, ali zadržuje loptu Vlahović. Radisavljević i dalje, Radisavljević, puno je tu igrača. Vlahović, centar šut Vlahovića. Savinović, nije baš odmah najbolje zahvatio loptu, ali se iskusio Savinović snašao, ispucao loptu do Jandrića, prekšan je Jandrićem, puštena prednost. E, sada je svirano, Batalo izgubio tu neku prednost. Nezgodan centar šut Vlahovića bilo, Savinović nije odmah uspio iz prve da ispuca, kako je želo, ali se zagradio iskusan igrač Marko Savinović, pune 33 godine. Sa druge strane, ispred Vanje Đošića, koji je mlađi 12 godina, mnogo znači tih 12 godina iskustva. Radišić. Lopta levu, strano do Simića, Simića, lopta za Kuljanina, dobro odbrani Marković. Marković izbacuje loptu van igre. I trka želje Slovena traje praktično od prvog kola. Mislim i te ekipe iz Indije, vidjet ćemo ko će tu na kraju izdržati. Čekuje ih i međusobni susret za par kola. Verovatno će to biti isto na prenosu na YouTube kanalu da vidimo. Marinković, nezgodan centar šut, ali odličan u skoku. Blagojević, Paradžina. Dolazi kod njega Jandrić, duel dve sedmice. Paradžina. Lagano do Nikolića, Nikolić. Sergej Đošić. Maksimović usporio taj eventualni brzi napad Dinama. Vlahović, dalje Vlahović. Radisavljević, evo lopte. Sada za Kolocku, Kolocka na desnu stranu za Jambrušića, Jambrušić. Odlično se Radović postavio, bit će prekršaj napad u Jambrušića. Ne! Pušta na prednost da si igra, uš! Mislim, evo, svi su prednost, nego nije bilo faula. Meni se činilo da je ovde bilo faula, šutirao na kraju Kolocka pored gola. Dobar pokušaj Dinama. 14. minut, šutirao je Aleksa Kolocka. Radović, lopta za Batala, Batalo. Savinović, prejaka lopta daleko i od Ignjića i od Jandrića, a pogotovo vamo na više levoj strani od Alekse Kuljanina. Lagana lopta za Uroša Markovića. Marković. To Vukašin. Pošto je Uroš na golu. Pricak Ivnića, dugačka lopta ka Radisavljeviću, ali iskusni je Radišić to lako rešava glavom. U Kuljanin nije uspio da zahvati loptu, da je uspio da gurne ovamo do Ignjića, mogla bude nezgodno ovako lopta za Nikolića, Nikolić za Kolocku, Kolocka. Još jedno dobro postavljanje Radišić, sada Nikolić. Radisavljević, Nikolić sada ne najbolje, Jandrić, ali nema tamo na desnoj strani njegovih saigrača. Sergej Đošić najbliži lopti Paradžina. Pokušat će prođe po levoj strani, tu je već odmah Lukešević, došli su i Maksimović i Jandrić da ga zatvore. Nije bilo realno prođe kroz trojicu, a nije imao adekvatnu pomoć saigrača. Ne sme ka lopti da ide Kuljanin, bio u offside-u, ali zato Ignjić sme. Lopta za Markovića, kapitena Dinama. Nikolić. Nikolić na desnu stranu za Kolocku, Kolocka vraća za Uroša Markovića. Marković. Dobar skok Radovića. Marinković. Lopta za Savinović, ipak Lukešević vraća loptu za Šegavca, pritisak Paradžine. Lagano ovo rešava Šegavac. Savinović. Evo lopte za Lukešević, Lukešević skoro na polovini terena. Jandrić, spre njega je Sergej Đošić, Jandrić je probati da probije, dobar Sergej Đošić u odbrani, ne da Jandriću, koji je dosta brz da probije po toj desnoj napadačkoj ili levoj defanzivnoj strani. Zavisi iz kog ugla se gleda i ko kako gleda. Batalo. Maksimović. Ponovo Batalo. Nepricam pas Lukeševića, pod pritiskom Paradžine lopta u autu. 16 minuta igre, 0-0. Ajo, ajo, ajo. Tu je
Juče odigrano. Juče su odigrana 4 meča. 23. kolo, Železnički Rinđa, Borac Šajkaš 2-1, Primaj Rumu, Vladinac, Novi Banovci 1-4, Radnički Zrenjanin, Beče 1-0 i Ofka Bačka, Jedinstvo Stara Pazova 0-2. Vidimo samo ovaj napad Jandrića. Jandrić, sjajni Sergej Đošić u odbrani. Savinović, lopta za Batala, Batalo, Marinković. Danas, pored ovog meča, igraju se još 3 susreta, Tisa, Hajduk, Kabel, Naftagas i Podunavac, Ofka, Kikinda. Mogu li sada futbaleri Dinama nešto da urade? Kolocka, na desnoj strani ima Jambrušića, Kolocka, uš, daleko lopta od Jambrušića. Bio je obećavajući napad, ali ovo su iskusni igrači Slovena u odbrani. Ispratili mirno, bez ikakve panike, pustili da ta lopta završi u gol autu i pripadne golmanu Matiji Šegavcu. Radišić. Dolazi Maksimović, prilazi tu Radisavljević, lopta levu stranu za Marinkovića. Marinković pod pritiskom Jambrušića vraća loptu za Radušića. Radišić. Radišić, lopta na desnu stranu za Jandrića. Jandrić, tu je odmah Đošić, dobro ga čuva Đošić. Prolazi sada Jandrić, prošao i Nikolića, Vladimir Jandrić. Jandrić, evo lopte za Kuljanina. Nije uspeo Kuljanin da primi tu loptu. Jandrić udara spreko gola. 19. minut, dobar posao po desnoj strani odradio je Vladimir Jandrić. Pokušao prvo da upusti Aleksu Kuljanina koji nije uspeo primiti loptu kako treba. Lopta se ponovo odbila do njega. Šutirao iz prve, možda, da kažemo, ja sam u jednom trenutku pomislio da će dodati do Ignjića koji je stavio tu nekih 15, na skoro nivici kaznenog prostora, možda je bila to bolja solucija, mada je bila kratka razdaljina za dodavanje, pitanje koliko bi taj pas mogao da bude jačine, pa da li bi Ignjić mogao možda da šutira iz prve ili bi bio izblokiran. Evo lopta za Jambrušića, nema ofsajda, Jambrušić, 1-1, 1-0, stativa! Ja već rekao 1-0, skoro stvarno sam vidio loptu u mreži. Dosta sreće sada za goste, nije imao Dinamo sreću, sjajna lopta za Jambrušića u 20. minutu. Istek 19. početak 20. minuta, Jambrušić, drugi pokušaj. Najbolja prilika za sada, sjajna akcija, lopta iza leđa odbrane. Ali dobro, treba imati nekad i sreće. Dinamo je nimo, Sloven jeste. Šegavac. Jandrić u skoku, ipak Đošić, to Sergej, lopta ka Paradžini, Paradžina i Maksimović, ali nisu uspeli Pančevci da zadrže loptu u terenu. Batalo za Radišića, Radišić. Lopta na levoj strani za Radovića. Savinović, Radišić. Lopta ka Ignjiću, može bude nezgodno. Ignjić malo otišu u levu stranu. Ignjić, slabo je ovo na kraju bilo. Nije uspeo levom nogom da prebaci kako treba, Subiš u stranu i otišao. Nije ni vremena da se prebaci na desnu, jaču šutarsku nogu, probuje levom nogom da prebaci tamo na drugu stativu, na Jandrića. Lopta u gol autu. Dobro ispucana lopta. Radisavljević, lopta na desnu stranu za Kolocku. Spostavio Dinamo terensku inicijativu, definitivno poslije nekoliko minuta. Kolocka, Jambrušić. Pokušat će Batalo to da dođe do lopte, ipak Nikolić.
Lopta za Dinamo, bilo je malo nedoumica kod sudija, kome dati loptu. Ostaje sad jedan igrač. Ostaje sad jedan igrač ekipe Dinamo na travi, to je Blagojević. Moći da nastavi susret, ono što je najvažnije. Igre, Blagoje, igre, sine! Slobodan udarac za Vukašina Markovića. Dugačka lopta u kazneni prostor, ali lagana intervencija Lazara Lokeševića, daleko lopta od Kuljanina, ali Blagojević to odnosi. Parađina i Andrić, Parađina po levoj strani, došao je tamo da zaturi Lokešević. Radisavljević. Nikolić. Uočena lopta na Jambrušića, ali lagana intervencija za Šegavca. Imamo šta je sada svirano. Prekršaj Nikolića. Evo lopta za Jandrića, ali nije uspio Jandrić da primi tu loptu kako treba. Aut je za gosta, lopta ka Ignjiću. Ignjić. Ignjić je lopta na levu stranu na Radović, ali prejako. Aut je za domaćeg Aleksa Kolocka kod lopte. Dobar skok Radovića. Radović posle igrao loptom. Lopta za golmana gostiju Šegavca. Lukešević. Napad sada za Sloven. Maksimović, Maksimović udarac, sjajno uklizavanje Radisavljevića. Ignjić. Nema prekršaja nad Ignjićem. Prekršaj sada Maksimovića. Nastavili su fudbaleri Dinama brzo sa ovom akcijom. Jambrušić ponovo napred, sada je u ofsajdu, ne sme da dobije loptu. Pokušava Parađina, Parađina. Preko. Gola. Nastavak meča. Gube fudbaleri Slovina loptu, Kolocka nije uspeo da zadrži. Da uputi kako je treba Savinović, lopta na desnu stranu za Lukeševića. Lukešević. Radišić. Thank you.
Radišić lopta levu stranu za Radovića, ipak Kolocka mi se ne bliži lopti Kolocka. Ipak aut za goste. Kuljanin, nije uspeo Kuljanin da primi tu loptu, evo lopte za Batala, Batalo. Lopta na desnu stranu za Lukeševića, Lukešević. Jandrić. Jandrić pokušava prođe, ali 2-3 igrača Dinamo odbrani, sjajno su odradili posao, Sergej Đošić, Nikolić, Paradžina, Blagojević ispucava iz blokirane strane Maksimovića, sada Kolocka ne baš onako kako treba možda ispuca, ali uspe malo da otere loptu od gola. Prekši sada nad Ignjićem. Dosuđen slobodan udarac nekih 40 metara od gola ekipe Dinama. Brzo su ovo izveli Rumljani, ali bez nekog rezultatskog dobitka ili igračkog. Da vidimo Kuljanin, Marinković, Vlahović, evo lopta na desnu stranu za Jambrušić, ali usamljen je za sada Jambrušić po toj desnoj strani. U sredinu se ubacuje tamo Vanja Đošić, prejak, centar šut, bilo je tu puno igrača ekipe Slovena u odbrani, čak pet ili šest. Na smetu dva ili eventualno tri Dinamo ova igrača, nije bilo realno da se nešto uradi, osim da bude baš zaista perfektan centar šut za Vanju Đošića. Ali dobro. Gledamo otvorenu utakmicu za sada, kažu nemamo previše prilika, ali jedni i drugi pokušavaju. Dinamo više iz tih nekih prekida, polu kontri, Sloven kroz igru. Evo lopta Zignića, da li ima ofsajd, da ne. Tu je Kolocka, Kolocka za Vukašina Markovića, Vukašin Marković ispucava. Lopta se igraže do Radišića, Radišić. Dugačka lopta sada na Ignjića. Ignjić se sjajno zagradio. I dalje Ignjić. Nema prekršaja. Kontakta jeste bilo, ali mislim da je previše ovde lako pao Ignjić. Možda nisu svirali neki faulovi ranije nad njim. U tom nekom središnjem delu terena koji pripada Pančevcima, ali mislim da je sada zaista bilo onako suviše mlako faul ili kontakt da bi bio faul, ali dobro. Sudije su tu da sude. Naše da eventualno nešto iskomentarišemo. Lopta na Radovića, Radović, Kolocka, Radović, centar šut Radovića, lopta na Jandrića, Jandrić glavom preko gola. Dobra akcija, ni malo laka pozicija, ni za centar šut. Ni za udarac glavom, ali Jandrić glavom onako iz nekog polu trka sa 7-8 metara. 29. minut, Vladimir Jandrić. Njegov drugi pokušaj. Dobar skok Maksimovića ispred Vanje Đošića. Pušta na prednost, možda će Nikolić kasnije dobiti karton, ne za sada. Ostao je Andrić na terenu, ali se pridigao. Ipak žuti karton, prvi na meču. Ne samo zbog ovog prekšaja za Aleksu Nikolića, nego i tu nekih ranijih prekšaja koje je imao. Pridigao se Vladimir Jandrić, moće da nastavi susret, aut je za goste, a Kuljanin vraća loptu za Uroša Markovića. A, osam dužan broj gledalaca, pa neka bude, ajde, nekih 200 ljubitelja futbala, možda malo više, ali ajde, 200 otprilike gledalaca. Kolocka je probao da uputi pas tu po desnoj strani, ali zblokiran od strane Marinkovića. Novi je aut, sada je aut ponovo sada za Dinamo. Kolocka, Jambrušić, Radisavljević, Maksimović glavom, Marinković, a nogom sada to rašišćava Radović, ali samo do uleta Markovića. Lopta od Batala ponovo izlazi u aut, nekih desetak metara bliže golu, ono su ne protekli aut golu, mislim, gostujućeg tima. Vlahović sam kod duh, Vlahović. Evo lopte na levu stranu za Paradžinu, Paradžina. Centar šut Paradžine, mislim da će Šegavac ovo hvatiti, ipak je boksovo. Radović. Pušava Jambrušić, Jambrušić. Jambrušić i dalje. Sporo sad ovo ide
dugo vuče tu loptu Jambrušić, Kolocka, Vlahović, došao Ignjić da pomogne, Radović, Uljanin nije uspio zadrži loptu. Aute za ekipu Dinama, prekše Vlahovića u napadu. Sad je miran period utakmice. Dinamo je nešto pokušao po ovih minut i po ovoj desnoj strani, ali ništa nije uradio. Faul tamo na strani ekipe Slovena, na strani dela terena Slovena, Batalo, Savinović. Ponovo Batalo. Maksimović pušta Batalo loptu, dođe do Radišića, Radišić. Dobro postavljeni fudbaleri Dinamo u odbrani. Ne mogu ovako to da probiju Sremci. Ima li faul nad Kuljaninom? Ima, prekršaj Paradjine. Radišić pa Savinović. Kuljanin, Jandrić, evo lopta ka Igniću, Ignjić i Vukašin Marković, izdržao je Vukašin Marković, ovo je duel. Vlahović oduzio mu loptu, Jandrić prekše Vlahovića, sjajno se Jandrić zagradio, Maksimović, desno je Kuljanin. Lukešević pa Batalo, Radišić, Marinković, evo lopta na levu stranu za Radovića, Radović, tu je kod njega Kolocka. Radović mora da uđe u sredinu, što nije njegova standardna pozicija, Jandrić. Pod pritiskom Markovića izgubio loptu. Jambrušić, Vanja Đošić. Desno je Jambrušić, evo na lopta na levu stranu. Sergej Đošić, evo, neodlučan je bio Sergej Đošić. Ono lopta kod Sergeja Đošića, evo lopta za Paradjinu, da li će stići Paradjina, hoće Paradjina, ali slabo je centrirao. Savinović, daleko Ignjić od lopte, probao Jandrić da dođe, dobro postavlja Nikolić, a zatim Radisavljević vraća loptu nazad za Vukašina Markovića. Kolocka, Nikolić, start. Ignjić sa sada Batalo, oduzima loptu fudbalerima Dinama, Ignjić. Dalje Ignjić, evo lopte za Maksimovića, desno je Kuljanin. Kuljanin ima vremena, ispred njega je samo Paradjina. Kuljanin, centar šut, Jandrić, Jandrić! Dosta sreće sada za Dinamo. Nije uspeo Vladimir Jandrić da zahvati loptu kako je želeo. Odlična akcija, polu kontra, 35. minut. Treći pokušaj Vladimira Jandrića. Uroš Marković sa loptom. Maksimović, ali nije uspio da pošao loptu gde je želao, nije uspio ni Radisavljević da dođe do lopte. Ispucava Radišić. Ni Marković sada ne uspeva da je zahvati. Kolocka iz prve na polovinu ekipe Slovena, Radović, evo lopte za Marinkovića, Marinković, daleko lopta ipak od Ignjića. Slab potez Sergeja Đošića, lopta nije stigla do Vanje Đošića, Kuljanin. Dobar potez Kuljanina, evo Ignjić iz drugog plana, Kuljanina, ali nema tamo na desnoj strani nikog od njegovih saigrača blizu. Blagojević stopa, sada Radisavljević glavom. Evo lopte za Jambrušića. Šegavac glavom, dobro se snašao, bio je tu nevici, da li da hvata ili ne. Batalo. Savinović pa Radišić. Thank you.
Ignić, Marinković, Maksimović, prekombinovali su futbaleri Slovenije, pa klopta stiže do Radovića, Radović, centar šut Radovića, Ignić glavom pored gola, umeo on to mnogo bolje, sjajna pozicija bila, trza je glavom, ali nije lopta otišla gde je on želeo, nekih 8, 9, 10 metara od gola, sve opasniji napad iz Slovena, 37. minut, Aleksandar Ignić. Sve opasniji napadi, kažemo, Dinama, ovog Slovena. Dobar skok Batala, lopta za Kolocku, Kolocka. Vlahović, na levoj strani je. Paradjina, Paradjina, centar šut, jak centar šut, daleko od Jambrušića. Da li će Jambrušić uspeti da se spase, da ne ode van igre, uspeve. Na kraju vidimo da li out ili corner, out. Zanimljivo, onako lopta pogodila sam Čošak, pogodila zastavicu, srušila u korner zastavicu. Out je za ekipu Dinama. Evo lopte za Radisavljevića, Radisavljević ima li penala, ne. Nezgodan sada šut Vlahovića. Pao je kao pokušaj, imamo Radisavljević. 38. minut, dobar udarac Vlahovića. Nastavljen je susret. Radišić. Ignić. Radišić, lopta na desnu stranu, ali daleko od Andrića, lagana je lopta za Uroša Markovića. Došao je tu Kuljanin, evo nastavak meča, kome lopta, još je dalje kod golmana. Evo sada za Blagojevića, Blagojević. Radisavljević, Vlahović. Dobar je Ambrušić za sada. Evo lopta na desnu stranu za Vlahovića, prelazim tu Batalo, dobar potez Vlahovića, Vlahović, nabačena lopta u sredinu. Rašišava to Lukešević. Paradjina. Radisavljević. Evo lopte za Sergeja Đošića. Sergej Đošić. Evo prilike. Uf, kako je ovo bilo blizu. Dobar pokušaj Vlahovića glavom. Pitanje je da lopta išla pored same stative. Sa unutrašnje strane, ne spoljne. Da li bi ovo stigao Šegalac? Dugačka akcija Dinama. Dobar pokušaj Vlahovića u 40. minutu. Šteta što nema golova. I ovako meč može da dobije prelaz ocenu sa golovima, bi bilo to i na višem nivou. Radišić, Ignić, Marinković, Kuljanin. Kuljanin, ispred njega Nikolić. Dobar Nikolić u odbrani. Radović sa loptom, kome dati. Radović, nesporazum sa Kuljanin, lopta stiže do Kolocke, Kolocka to ispucava. Lopta na sredini ka Radisavljeviću, ne, ka Vanji Đošiću, Vanja Đošić, prekršaj Maksimovića. Iskusni novica Maksimović, tačnije Nikola Maksimović, pardon. Zna kako to da odradi. Napred faul, čak je bilo i malo povlačenja za dres, ali... Dovoljno da ne bude žuti karton.
Lopta na levu stranu. Napada Dinamo, ali izgubili su loptu. Batalo, Maksimović, Marinković, Marinković. Lopta za Radovića, Radović. I dalje Radović. Tu je Kolocka, oduzmemo loptu, Marković. Lopta ka Jambrušić, Jambrušić i Batalo, brzo je Batalo odustao. Bacuje se Vanja Đošić, ne je smeo da ide. Lop pas ka njemu, bio je Vanja Đošić u ofsajdu. Savinović, Maksimović, Kuljanin. Evo lopte ka Marinkoviću, na kraju hvata loptu Uroš Marković. Ističe 42. minut, ulazimo u sam finiš polovremena, još 3 minuta do kraja. Vidjet ćemo da će biti možda neke nadoknade. Nije bilo nikakvih prekida, ne bi trebalo, ali možda nekih minuta eventualno. Dobar skok Radisavljevića, ali lopta stiže samo do Savinovića, Maksimović. Lukešević. Savinović. Maksimović, Savinović. Odlično postavljeni Paradžina. Paradžina ima vamo Vanju Đošića, nije se odlučio na pas, prekše Maksimovića. Prolazi i dalje Maksimović bez žuti kartona, ali ukoliko nastavi s ovim i makar sitnim prekršajima, kako to zove sudija, akumuliranje prekršaja, može da se dodali žuti karton. Paradžina kod lopte. Pazi, čale! Paradžina, spora lopta, lagana intervencija Jandrića. Uljanin, rukom je sad igrao Paradžina. Slobodan udarac za ekipu Slovena. 44. minut. Mislim, ne slobodan udarac dosuđen za ekipu Slovena. Evo, uskoro ulazimo u poslednji 45. minut prvog dela, možda jedna od poslednjih prilika da se promeni rezultat. Nije to tako ni blizu gola, skoro na sredini igrališta, ali može se uputi centar šut ili da se odigra neka kratka akcija pa da se pošalje lopta tamo pred 16-terac ili u sam 16-terac. Kuljanin kod lopte, mada to će biti dugačka lopta. Kuljanin. Nije loša lopta, ali lagano to uhvatio Marković, kažemo, kad te tako dugačke lopte lete, zaista mora bude oštra, čim je malo višlja i ne pretrano brzo, to obično bude lak plen za golmane. Marković. Savinović glavom, Vlahović prijem, Maksimović mu odnosi loptu. Prekše Nikolića. Sada je jedan igrač ekipe Dinama na travi, jedan igrač broj 18, Vlahović. Isteklo je regularnih 45, verovatno sada poslednja prilika. U prvi 45 minuta dođe do promene. Marinković sa loptom. Marinković, Ignjić, evo prilike u ofsajdu, Aleksandar Ignjić. Dobro je spustio loptu ovamo ka sredini ka Kuljaninu, to bi bilo to. Sudija Srđan Tanović iz Novog Sada, znači je kraj prvi 45 minuta, utakmice 23. kola Srpske lige Vojvodina. U Pančevu Dinamo 0, Slove 0. Solidan futbol smo gledali, bilo je prilika i na jednoj i na drugoj strani. Najbolje je propustio Jambrušić kada je pogodio stativu, ali onako, realnih 0-0. Možda bi bilo lepše da je 1-1 ili 2-2, ali dobro, očekujemo i nadamo se golovima u drugom poluvremenu za nekih 15 minuta. We'll be right back.
X-Tip nalog ti donosi bonus dobrodošlice od taličnih 100% na prvu uplatu. Registruj se na merkurxtip.rs, uplati depozit i osjeti 100% više zadovoljstva zbog sreće koja te odmah saleće. Merkurxtip, sunce ti kakav nalog. X-Tip nalog ti donosi Cash Out. Potpuna kontrola je u tvojim rukama, jer uz Cash Out možeš da promeniš odluku i pre i za vreme utakmice. Prati svoj osjećaj. Uz X-Tip nalog, dobitni tiket ti je već u rukama. Sunce ti, kakav nalog! X-Tip nalog ti donosi bonus dobrodošlice od taličnih 100% na prvu uplatu. Registruj se na merkurxtip.rs, uplati depozit i osjeti 100% više zadovoljstva zbog sreće koja te odmah saleće. Merkurxtip, sunce ti kakav nalog. X-Tip nalog ti donosi Cash Out. Potpuna kontrola je u tvojim rukama, jer uz Cash Out možeš da promeniš odluku i pre i za vreme utakmice. Prati svoj osjećaj. Uz X-Tip nalog, dobitni tiket ti je već u rukama. Sunce ti, kakav nalog!
Xtip nalog ti donosi bonus dobrodošlice od staličnih 100% na prvu uplatu. Registruj se na merkurxtip.rs, uplati depozit i oseti 100% više zadovoljstva zbog sreće koja te odmah saleće. Merkurxtip, sunce ti kakav nalog. Xtip nalog ti donosi cash out. Potpuna kontrola je u tvojim rukama, jer uz cash out možeš da promeniš odluku i pre i za vreme utakmice. Prati svoj osjećaj. Uz Xtip nalog, dobitni tiket ti je već u rukama. Sunce ti, kakav nalog! Xtip nalog ti donosi bonus dobrodošlice od staličnih 100% na prvu uplatu. Registruj se na merkurxtip.rs, uplati depozit i oseti 100% više zadovoljstva zbog sreće koja te odmah saleće. Merkurxtip, sunce ti kakav nalog. Xtip nalog ti donosi cash out. Potpuna kontrola je u tvojim rukama, jer uz cash out možeš da promeniš odluku i pre i za vreme utakmice. Prati svoj osjećaj. Uz Xtip nalog, dobitni tiket ti je već u rukama. Sunce ti, kakav nalog!
X-Tip nalog ti donosi bonus dobrodošlice od staličnih 100% na prvu uplatu. Registruj se na merkurxtip.rs, uplati depozit i osjeti 100% više zadovoljstva zbog sreće koja te odmah saleće. Merkurxtip, sunce ti kakav nalog. X-Tip nalog ti donosi cash out. Potpuna kontrola je u tvojim rukama, jer uz cash out možeš da promeniš odluku i pre i za vreme utakmice. Prati svoj osjećaj. Uz X-Tip nalog, dobitni tiket ti je već u rukama. Sunce ti, kakav nalog! Još jednom sportski pozdrav iz Pančeva. Evo nas pred sam početak drugog poluvremena. Utakmica 23. kola Srpske lige Vojvodina. Duel Dinamo iz Pančeva i Slovena nakon prvi 45 minuta. Rezultat je 0-0. U ekipi Slovena dva igrača su ušli, broj 9 Brana Ilić i broj 11 Mihajlo Popović. Sa druge strane, u ekipi Dinamo ušao igrač sa brojem 19 Stefan Maliđan, vidjet ćemo umjesto koga su ušli. Maliđan je čini se umjesto Sergeja Đošića, definitivno, pošto se Paradjina prebacio na poziciju levog beka. Sa druge strane, vidjet ćemo i Brane Ilić i Mihajlo Popović umjesto koga su u igri. Moguće je da su izašli dva mlade igrača, samo da imamo Brane Ilić, Ilić. Dalje Ilić, dobra lopta, ali intervencija Markovića, pa zatim Nikolić, odmah Brane Ilić pravi pometnju, Maksimović, Jandrić, Batalo. Nova lopta, Jandrić, evo prilike, koliko sreće sada, zanimo, nije Jandrić uspio zahvati loptu kako treba. Četvrti pokušaj, 46. minut. Mislim da u ekipi Slovena nema Lukeševića. Sa brojem 6, a to je pozicija sada Popović. I mislim da je iz igre izašao Milivoje Marinković sa brojem 18, tako je. Marković, prekšaj Blagojevića. Biće mnogo opasnija sada ekipa Slovena sa Branom Ilićem u špicu. Jambor živom zidu, morate se pomeri bar još par koraka nazad. Ilić. Nije loša lopta, lopta na Ignića, evo lopta pokuša samo Kuljanin da je zustavi, da, uspeo je Kuljanin. Radović, pokuša centar šut izblokiran od strane Radisavljevića. Dakle, Dinamo u sastavu Uroš Marković, Kolocka, Nikolić, Blagojević, Paradjina,
Đošić, Vukašin Marković, Amrušić, Vlaković, Risaljević i Maliđan Radović, lopta za Ignjića. Dobro, odbrani Kolocka, na kraju aut za ekipu Dinama, a što se tiče Slovena, dakle, postava u nastavku, Šegavac, Radović i Andrić, Batalo, Radišić, Maksimović, Kuljanin, Ignjić, Savinović, Ilić i Popović. Jamrušić, lopta na polovini ekipe Slovena, ali samo za Aleksandra Radišića. Brane Ilić je preuzeo kapitensku traku od Batala. Maksimović, Popović. Radović, pritisak Jambrošić, ali se Radović sjajno snašao. Radović, Ignjić, ponovo Radović. Lopta ka Iliću, ali dobro postavljena od Grandinama. Nikolić, Kolocka. Kratko sa Radisavljevićem, ponovo Kolocka, pritisak Rumljena od samog početka. Odigran je danas jedan već meč u 10 sati u Novom Sadu. Kabel je savladao ekipu Naftagasa iz Elimira u Novom Sadu rezultatom 3-0, ubedljiva pobjeda Novosađana. Nije možda toliko iznenađenje pobjeda Novosadskog tima, ali dosta ubedljiva. Maksimović, Popović, lopta ka Maksimović, ali odlično Nikolić u odbrani. Prekršaj nad Maliđanom. Slobodan udar za ekipu Dinama. Blagojević kod lopte. Dobar skok Maliđana, lopta ka Radisavljević, ali dobar u odbrani. Savinović, Kolocka, odličan skok Radišića. Ignjić, lopta na levu stranu za Radovića, ali samo do Jambrušića. Radović, ipak Kolocka, pritisak sada Pančevaca, Nikolić. Ipak vraća loptu nazad za Blagojevića, Blagojević. Maliđan. Oduzimo loptu Popović, tu i Andrić. Maksimović. Batalo, lopta za Ignjića, levo je Ilić, evo lopta ipak će ići do Ilića, ali verovatno ne. Za sada ne, tek sada dobije loptu branu Ilić, bio je tu i Radović, brana Ilić, ispred Kolocke, Ilić. I dalje brana Ilić, udarac brana Ilić u bliži ugao, nezgodna lopta, odbranio je nekako Uroš Marković. 51. minut, brana Ilić, prvi pokušaj. Prvi korner na meču. I to za ekipu Slovena iz Rume. Ilić. Dobro postavljeni Paradjina, bio je tu i Vanja Đošić. Svi igrači Dinama su došli da brane ovaj korner, ovaj prekid. Nijedan zanimljiv nije ostao čak tamo ni na ivici kaznenog prostora, ne pravila ovaj zove brana. Ilić više mu ispala lopta nego što je to želeo, ali dobro. Ignjić, Jandrić, dobro odbrani Paradjina, Popović, lopta ka Kuljaninu, tu je i Blagojević, ipak bliži lopti Blagojević. Popović. Popović vraća loptu nazad za Maksimovića. Maksimović. Savinović. Batalo. Ilić. Lopte ka Ilniću. Dobar odbrani. Blagojević nije uspio. Batalo primi loptu. Kod lopte Vanja Đošić.
Evo lopta na desnu stranu za Jambrušića, Jambrušić. Usporen malo napad, prebačeno tešte igre na levu stranu za Maliđana, Maliđan. I dalje Maliđan. Pada Maliđan, ali suviše providno je ovo bilo da bi bio faul. Maksimović, Batalo, Maksimović, tu je Nikolić. Batalo. Popović, ne Savinović, evo lopta za Popovića, Popović. Centar šut Popovića, Ignjić, nije uspio dođe do lopte, dobar. Kolocka, ispred brane Ilića, raščišćava to Vlahović. Samo za kratko. Ponovo. Šovin malo pojačava te napade. Popović vraća nazad za Savinovića. Greši Batalo, Jambrušić je probati da prođe, Jambrušić i dalje, bit će ovo žuti karton za Batala. Žuti karton za Ivana Batala, jedna greška donosi drugu. Kod lopte Aleksa Kolocka. Kolocka kod lopte, da vidimo šta će da probaju da urede nakon ovog prekida Pančevci. Kolocka, pokušaj Markovića, mislim da će obiti lagana lopta za Šegavca. Prekšaj nad Šegavcem, jeste, dobro je sve u redu, ostaje tamo i jedan igrač ekipe Dinama, Vanja Đošić. Najbitnije je da bude sve u redu i sa jednim i sa drugim. Nije uspeo Šegavac odmah da uhvati tu loptu. Posle pokušaja glavom Vuleta Markovića, ali dobro, Vanja Đošić se pridigao. Nadamo se da je sve u redu i sa Matijom Šegavcom. Prilika se igrači malo osveže, prijatno je za igru, jeste toplo, ali nije pretoplo. Leki blagi povetarac je ovde u Pančevu, tako da je sasvim prijatno za igru za sada. Danas ćemo raditi još jedan meč. Zrabrova od 16 časova, tako da ostanite ili budite tada ponovo uz YouTube kanal Merkur X Tipa. Zonski futbal je u pitanju, ali dobro, o tom potom kad dođemo do Rabrova iz Pančeva. I kad se uključimo, naravno, u prenos, budemo radili direktno više o toj utakmici. Nastavljen meč, pridigao se i Šegavac. Popović. Nije smeo brane ili za krene, mislim da bi u ofsajdu. Lagano za Uroša Markovića. Vlahović. Radović, Jambršić u skoku, lopta ipak za Sloven. Spremaju se još dve izmene u ekipi Slovena. Igrući iskusni Radoš Protica, broj 5 i broj 13 Nenad Stojsavljević, takođe jedan od iskusnih igrača, Protić 87. godište, Stojsavljević 95. Da imamo ko će iz igre, mislim da će Batalo biti jedan od igrača koji Batalo i Maksimović izlaze. Batalo i Maksimović. Nenad Stojsavljević, dakle, i Radoš Protić.
Nerasto Savljević igra i u Vojvodini, i u Inđiji, Radnički Sremskog Mitrovica igra. Uroš Protić takođe, iskusen igrač 87. godište, tačnije Radoš Protić. Između ostalog, čini se da je bio i član Hajduka iz Kule. Aut je i dalje za ekipu Dinama. Tamo po desnoj strani pokušavaju Pančevci nešto da urade. Centaršut sa desne strane, izblokiran i bit će prvi korner. Sada za ekipu Dinama, 1-1 u kornerima, 0-0 u golovima. Da vidimo mogu li Pančevci nešto iz ovog kornera da dobiju, Parađena sa loptem. Da vidimo Parađena. Parađena, nije loša lopta. Evo prilike Kolocka udarac, ali izblokiran od strane Radovića. Nikolić, lopta na desnu stranu za Parađenu. Parađena u duelu sa Stojsavljevićem. Parađena, Nikolić. Pokušao Jambrušić. Jambrušić, centar šut, lopta u sredinu. Jandrić. Pokušat će brane Ilić da dođe do te lopte. Borbeni Ilić. Jandrić. Uf, sjajan start Blagojevića. Na kraju Kolocka to rešava. Borbeni jedni i drugi. E, sad će biti žuti karton, da li za Protića? Ne, offside na kraju. Offside pozicija, ništa od toga. Morat će ovo da se vrati, dosta sada buke na jednoj i na drugoj strani. Iz offside-a se aktivirao, izgleda Vanja Đošić. Ni malo nežni prekršaj, pre svega Radišića. Radoš Protić, bogata fudbalska karijera. Teleoptik, Rad, Leotar, Trebinje, Mačva, Šabac, Jagodina. U Grčkoj bio u Sarajevu. Mladost Lučani. U Mađarskoj, Kišvardi. Zatim u Inđiji, Železničar iz Pančeva, Radničkom i Srema igrao i sada u Slovenu iz Rume. Novi offside. Zanimljivo ovde razgovori četvrtog sudije Aleksandar Janković iz Pančeva i šefa struke Slovene iz Rume Zorana Vasiljević, onako dosta zanimljivih observacija i s jedne i s druge strane, naravno sve to onako u okviru fair i sportskog duha bez nekog vređanja, ali dobro za sada sve mirno protiče prekršaj nad Radisavljevićem od strane Stojsavljevića. Prvi minut je počeo, dakle 16. minut nastavka, kod lopte ponovo Kolocka, bit će ubačena lopta. Kolocka, Đošić, ali lagana intervencija za Šegavca, lopta na levu stranu, Kuljanin. Na pamet upućena lopta ni Igniću, a ni Jandriću. Odnosi Parađena. Parađena prolazi Popovića, bit će ovo žuti karton za Popovića, definitivno. Vodom je zaista žestok start, sjajno je Parađena prošao. Mihajlo Popović, žuti karton, drugi zapisan igrač što se tiče kartona ekipi Slovena, prvi je bio Batalo. Zanimljivo je žuta kartona za goste u nastavku. Parađena srušen. Mogle bude nezgodno da je prošao. U igru će i Marko Janjić. U prvom delu sezone i prošle godine odlične padač jedinstva iz Rumenke. Pratili smo pre dve nedelje duel iz Kikinde, OFK Kikinda i Slovan Ruma. Bilo je 2-0 za Kikinđane početkom drugog poluvremena, ali u samom finišu preko Janjića i Branilića iz penala.
ekipa Slovene uspela dođe do egale, do jednog boda. Kolocka kod lopte, Parađina kod lopte. Kolocka, slabo, visoko preko gola. Nit šut, kažem, nit centar šut. Radišić. Ne stiže lopta do brane Ilića. Vlahović u duelu sa Protićem. Prekše iskusnog Protića. Vlahović na travi, ali pridi se da imamo posljednja peta izmena u Slovenu. Nema tu više šta da se čeka. Rumljani moraju do pobede ukoliko žele da ostaju na prvom mestu sa bodom ostaju na koti broj 2. Gde su sada? Nezavršen meč ovaj. I bodom za ostatka ili eventualnim porazom. Ostaće na drugom mestu, izašao je Kuljanin. U igri Marko Janjić. Sve karte na napad je bacio Zoran Vasiljević. Dobar skok Jandrića, Janjić. Lopta ka Igniću, dobar Blagojević. Savinović. Jandrić. Stoji Savljević, bit će ovde žuti karton i faul. Žuti karton zaradi Savljevića. Drugi žuti karton sada za fudbalera Dinama, prvi je dobio Aleksa Nikolić. Morat će ponovo se izvede ovaj prekid, sudija zapisivao igrač, tako da nije bilo realno se nastavi meč bez obzira na želju fudbalera Slovena. Da nije bilo žutog još i nekako. Stoji Savljević za Radišića, Radišić. Pritisak. Jambrušića. Radović. Evo lopte za Ignjića, Ignjić po levoj strani pokušao, dobro postavljeni Marković. Radišić, Radović. Možda i prekršaj za žuti, vidjet ćemo posle šta će biti nastavak meča. Kolocka. Nije uspeo Jambrušić da drži loptu u terenu. Dobro je prošao Kolocka. Popović, ispred njega Maliđan, lopta ka Iliću. Evo lopta za brane Ilića, Ilić. Ilić i Nikolić. Volim i zna Ilić da se postavi dobro. Ispred Janjića. Interveniša odbrana Dinama. Parađina, lopta u autu. Popović, kome lopta. Popović, lopta na Ignića. Jeste Blagović malo gurno, ali nije ovo za penal. Tu ne zgodno šta svirati. Da je možda faul van kazan prostor, pa je da se svira nešto, ali to nije jednostavno faul za jedan isterac. Jeste bilo malo rukama guranja, stvaranja prednosti. Da je napada što uradio, to bi bio sviran faul, nema tu šta, ali dobro. Marković. Lopta na Parađenu, ali dobar Popović u odbrani. Radi Savljević, nije uspio zadrži loptu u terenu, ali nema ni brze akcije ekipe Slovena. Polovina igre u nastavku, 67. minut i dalje nema golova. Janjić, dobar Blagojević u odbrani. Protić, evo lopte za Ilića, Ilić. Nesi lopte do Janjića. Radović, dalje Radović, Kolocka ispred njega, Radović prolazi, Radović, ali dobro odbrani Vule Marković, raščišćao Vlahović. Popović, ispred njega Maliđan, Jandrić, Protić, Popović,
Stoji Savljević, pardon, je ono malo prebio Maliđan, lopta zaradi Savljevića, može lopta do Jambrušića, dobar prijem Jambrušića, ali tamo je usamljen na toj strani, oslobodio se Protića, Jambrušić. Radi Savljević, na pamet upućena lopta i lagana intervencija za Šegavca. Jedan igrač ekipe Dinama na travi, reći o Radi Savljeviću. Evo da li će Radi Savljević moći da nastavi meč. I u prvom poluvremenu čini mi se jednom, dva put bio tako na terenu. Prilika da se igrači osveže. Žuti karton za Jandrića. Razgovor sa sudijama, ne znam tačno šta je bilo. I dalje razgovor Jandrića sa jednim od pomoćnika. Nismo videli šta se desilo, dobio žuti karton, zbog nekog navodno komentara ili nečega, ali dobro. Protić, nastavljen susret. Evo lopta levu stranu Karadovića, dobra kolocka. Jambrušić. Jambrušić. Oduzemo Ignjić loptu, Radović. Janjić. Ne stiže lopta vamo do... Stoji Savljevića, dobro se zagradio. Đošić, uff. A koliko ovo je prilike da vidimo samo Ilić, udarac Ilića, sjajna odbrana Markovića. Sjajno je Marković ovo odbranio u 69. minutu. Nastavak meča, Protić. Stoji Savljević, Jandrić. Stoji Savljević, je lopta za Jandrića, malo daleko, ima li ofsajda? Ne. Pokušaj centrišta Jandrića, izblokiran od strane Nikolića. Protić, ali tu je Kolocka, izbacuje loptu van igre. Sprema se druga izmena u Dinamu, igrač je broj 11, Bojan Bojić. Budi samo u okviru gola! Budi, ej! Kako je okvir gola, ne napuštaj ga, molim! Čuti! Čuti! Ej! Izlazi Radi Savljević, kao što smo i pretpostavili da neće moći još dugo da igra. Umesto njega Bojan Bojić. Stoji Savljević i dalje sa loptom, stoji Savljević, nabačena lopta. Jandrić, evo lopta za brane Ilića, Ilić, Radi Savljević, to je Jandrić, udarac Jandrić, još jedno brani Uroš Marković. Šta je sve danas odbranio, kakve udarce? Ima li korera? Da, korer broj 2 za ekipu Slovena, sjajan udarac Jandrića, peti put je šutirao u 71. minuti u pitanju. Sjajno brani Uroš Marković, ukoliko Dinamo ostane poražen, sigurno junak utakmice. Ilić, slabo izvedeno, rašiševa to Jambrušić. Popović. Lopta ka Radišiću, Radišić sve jedan loptu, sve sada Ilić. Ilić ima vremena da se namesti, ispred njega Jambrušić, nije prošao ovaj dribling Ilića, atraktivno je probu kroz noge. Bojić, prvi kontakt s loptom, Novajlije Bojić, brzonogi Bojić. Evo lopte za Maliđana. Paradžina tamo po levoj strani prolazi Maliđan. Sporo sad sve ovo ide, morat će lopta desno na Jambrušića. Vratili se fudbaleri Slovena u odbranu. Evo lopta za Maliđana, Maliđan. Evo Maliđana, Maliđan na drugu stativu, ipak izblokiran. Ima li kornera? Da. 2-2 u kornerima. Ovo je bio akciju, ali ne znaju je dva poteza.
Korner da se izvede Bojan Bojić. Da vidimo, Bojić. Namačena lopta, boksuje Šegavac. Parađena ispred Radovića, Jandrić. Evo lopte ka Janjiću, Janjić. Ulazi tu brana Ilić. Evo lopte za Ignjića, Ignjić. Ignjić i dalje Ignjić. Janjić sve ovo sporo ide za sada, sporo je sve ovo. Janjić odličan, Marković u odbrani, da kraju pa korner. Moglo je to bude mnogo opasnije po ekipu Dinama. Sporo je Janjić to vuku tu loptu, ali nije on ni takav tip igrača da vodi kontre. On više očekuje te neke centar šuteve, proba glavom ili da se zagradi. Korner broj 3. Lopta Radoš Protić. Protić. Okušao Savinović glavom, ali daleko, bez ikakve ozbiljne opasnosti po gol Uroša Markovića. Savinović, 74. minut. Jandrić i dalje, borbeni Paradžina. 0-2 sedmice, dva igrača sa brojem 7, kako god. Paradžina izbacio loptu u aut. Popović, lopta na Ilića. Nije uspeo ni Ilić da dođe do lopte, a ni Blagojević. Ostaje Blagojević na zemlji i Ilić se vata tu. Sa zadnje strane. Desne noge. Uroš Marković. Dugačka lopta na Maliđana. Maliđan uspeva glavom, čini mi se. Maliđan igrao poslednji, Popović. Lopta na branu Ilića, Jandrić, Janjić, Ilić. Prebačena lopta na levu stranu, dobar pas za Radovića, Radović, centar šut Radovića. Borbeni Vukašin Marković. Stoji Savljević, Savinović, Savinović, Jandrić, lopta na desnu stranu za Popovića, Popović, centar šut Popovića, Jandrić glavom pored gola opet, daleko je to bilo, skoro 15-16 metara. 76. minut, verovali ili ne, šesti pokušaj Jandrića na ovom meču. Evo još dve izmene u ekipi Dinamo, ulaze igrači sa brojem 8, Pavle Uradović i broj 15, Vasilije Delibašić, da vidimo ko će iz igre. Izlazi Vanja Đošić i Jambrušić. Znači Uradović umesto Đošića i umesto Jambrušića Delibašić. Delibašić je otišao u špic, čini mi se. Ili će oni Obradović menjati mesta, vidjet ćemo. Popović, lopta ka Janjiću, dobar Blagojević u odbrani. Janjić. Dobar prijem stoji Savljevića, Protić. Ne znam šta je teo Protić sada ovim loptom, šutni centar šut. Borbeni Maliđan, ne. Delibašić je to bio. Ušao Obradović, ali lako ovo rešava Marko Savinović. Jeste bio povlačen sa dresa leđa Savinović.
možda je mogo i žuti karton da dobije Delibašić, ali voga mi nije ovaj potez Savinovića sa rukom da ga je zakačio, bio bi to crveni karton, nema bez... Bez kartona je prošao jedan i drugi, ali kaže, moglo bude nezgodno da je uspeo, da je slučajno zakačio Savinović ovim pokretom ruke. Delibašić, Jandrić. Jandrić ima Popovića tu. Stoji Savljević. I dalje stoji Savljević, iće lopta nazad. Savinović, dobro stoji ekipa Dinamo u odbrani. Sve što je prošlo je svaki šut. Sve što je trebalo se odbrani, odbrani Uroš Marković. Radišić. Jandrić, evo Janjića. Na kraju ofsajdu Janjić. Ajde, ovo nije loše, ali gledaj, samo šoreće vidi. Osuđe na offside pozicija. Lopta za Uroša Markovića. Delibašić, lopta na levu stranu za Maliđana, nije uspeo Maliđan da zaustavi tu loptu. Popović. Ignjić, evo lopta ka Jandriću, Jandrić i Paradžina, dobar Marković. A zatim Blagojević daleko od svoje pozicije, ali uspeo da malo zahvati tu loptu. Savinović vraća do Šegavca. Ponovo Savinović. Dobar Ignjić. Jandrić. Stoji Savljević, pa Protić, Protić. Evo lopta za Ignjića, Paradžina ne možda najbolja intervencija, ali na kraju tu Vule Marković Rašišćeva iskazuje prostor, izbacuje loptu u aut, aut krek same krone zastavice. Početci saterani pred svoj gol, ali vidjet ćemo. Lopta na Jandrića, Jandrić, Ilić. Na mjestu je tu Bojić, zakačio Ilić Bojića, nije bilo tu namera, ali dobra akcija posle auta. Lopta na Delibašića, dobar skok Popovića. Prekršaj na Delibašića, moguće da ga je Popović zakačio malo rukom po glavi. Paradžina kod lopte. Trener Vasiljević je dobio opomenu. Ne karton, nego uspjeno od sledećeg puta dobiti karton. Obradović vraća loptu nazad za Blagojevića. Blagojević. Paradžina, ali dobro Popović. Jandrić. Nikolić. Janjić, borbeni Janjić, Ignjić. Prekršaj Vuleta Markovića. Dobar prekršaj Vuleta Markovića. U smislu za njegovu ekipu da se spremi eventualno brza akcija ekipe. Slovena morat će nazad da se lopta vrati. Protić kod lopte. Protić. Marković na kraju hvata Uroš Marković. Vule nije uspeo glavom. Ne žuri se naravno Uroš Marković. Savinović. Janjić pokušava i oni Vlahović, Ignjić. Iznosi Vule Marković loptu, Jandrić. Jandrić ima žuti, zbog onog prigovora. Ko crveni je sudija?
da sad nema drugog žutog kartona, treba Janis da se pripazi. Nije bio to tako strašan faul, ali ne znam, jeste bio, zato što je bio rukama. Sada je žuti karton za Vasiljevića. Biće i crveni karton za Vasiljevića. Crveni karton za šefa struke gosti u žuti pa crveni. Nervozan je tokom cele utakmice Vasiljevića, da li je prestrogo malo dobio, nije, ali ušao je u teren što je zabranjeno. Nije zadovoljan Vasiljević. Nije zadovoljan Vasiljević, ali dobro, sudija tako procenio. Imao je malo preopomenu, u smislu usmena će prilikom nekog sledećeg komentara. Ne može reći da je ništa ružno rekao, ali dobro, sudija tako procenio i to je to, nema tu šta. Možda i prestrogo, ali dobro, tako je, kako je. Sudije sude to što sude i kako sude, igrači igraju kako igraju, treneri vode kako vode. U krajnjem slučaju mi kako komentarišemo i kako sve to ide. Finiš matchup, dosta nervoze, pogotovo na strani Rumljana. Biće sigurno nekoliko minuta produžetka ovog nastavka. Lopta kod golmana domaćih Uroša Markovića. Marković. Lopta na Maliđana. Maliđan glavom, ali će lopta završiti u golautu. Radišić. Lopta na Janjića, odličan skok Markovića. Vlahović. Radović, ipak samo lopta do Vuleta Markovića, Vule Marković oslobađa. Janjić, ali lopta došla samo do Savinovića. Popović, pritisak Maliđana, evo lopte ka Jandriću. Parađena Jandrić, Jandrić ulazi u kazneni prostor. Pokuša centar šuta, bit će korner, korner broj 4 za Sloven. 4-2 u kornerima, 0-0 u golovima. Poslednjih 5 minuta regularnog dela. Imate priliku i vidite najvernije navijače Dinama, njih 20-ak na tribini. Evo lopte Protić. Protić. Nema faula. Nastavak meča sudare se sa svojim igračem. Ostao jedan igrač ekipe Dinama na travi. Marković jedan, pa sada drugi Marković. Signalizira Vule Marković da je dobio lakat od nekog igrača ekipe Slovena. Sada je Vlahović na travi. Žuti karton je neko dobio, izgleda iskusni Protić. Protić je najvratnije dobio žuti karton. Tako mi se bar de, tako mi se bar čini. Nastavak susreta, da kažemo, puno nervoze. Janjić, njega Nikolić.
Lopta za Savinovića, Dinamo se brani. Sloven napada, ali nema tu nekih prilika mnogo. Više kroz posed lopte, strpljivo igra Sloven. Ali, kažemo, dosta nervoze kod njih. Savinović, Jandrić, lopta ka Janjiću, odličan Blagojević u odbrani. Traži trener domaćih Dejan Pankovića da se njegovi igrači pomere od kazanog prostora, dođu bar do polovine dela svog terena, tu da postave odbranu. Evo lopte na levu stranu za Ilića, tu je Marković odmah. Sjajno odradio Kašin Marković ovo. Odličan Marković. Sada Nikolić na travi. Predivao se Aleksa Nikolić, 88 minuta ističe, još 2 minuta do isteka regularnih 90, bit će jedno 4-5 minuta nadoknade sigurno. Ili bi trebalo toliko bar da bude, evo lopte sada ka Janjiću. Sjajno se Marković našao, samo do Jandrića, Jandrić ne uspeva da dođe do lopte kako treba. Stoji Savljević, lopta levu stranu za Radovića, Radović, odlazi tamo Bojić da ga zatvori, Radović, centar šut, Janjić glavom, preko gola. U offside-u Janjić po pomoćniku Milošu Šavi iz Bačke Palanke. Neću kažem jeste ili nije, zaista je teško reći. Uroš Marković, Popović, a zatim Paradžina glavom. Prekršaj na diskusiji stoji Savljevićem. Protić na levu stranu za Radović. Radović, ispred njega Bojić. Počeo je poslednji 90. minut meča. Savinović. 4 minuta nadoknade će biti. Nije još isto kao regularnih 90. Popović. Janjić. Udarac Janjić, ali nebu pod oblake. Isteklo je regularnih 90. Teče nadoknada. Uroš Marković sa loptom. Lopta na Delibašića, pao je Delibašić, lako to rešava Savinović. Dobar Protić u skoku. Radišić prebačen u napad, lopta na levu stranu nazad za Radovića, Radović. Lopta za Protića, Protić. Lopta ka Janjiću, dobar Vule Marković, Jandrić. Ali nije uspio spustiti loptu za Radišića. Popović, da li je jak for? Ne, Popović. Centar šut Popovića, dobar centar šut. Lopta prelazi sve. Brana Ilić. Radović, ponovo lopta u 16. Najbolji skok u Nikolić, Popović. Nije lopta ne stigla do gola, izblokirana od strane Vuleta Markovića. Delibašić. Dobar Delibašić. Pa Rađena rašiševa, pokušava Maliđan. Maliđan isto i Savljević, tu je Šegavac. Odlično se snašao Savinović. Nema prekršaja ovde. E, sada u ofsajdu. Nekod igrača ekipe Dinama. Vidite se Savinović, sve brzo ide brana Ilić. Tu je Bojić. Borbeni Obradović mu oduzima loptu. Otvorio se Sloven, da vidimo. Bojić, levo je Delibašić. Bojić, dolazi Paradžina, znači je Delibašić.
Evo sada Paraždina je lopta. Zadeli baš Ćudra, zadeli baš i Ćo! Gol, gol, gol! 1-0! Drugi minut nadoknade, 1-0! Dinamo pred pobedom! Uspeli su fudbaleri Dinama da se odbrane. Pogotovo tokom drugog poluvremena i na kraju sjajni Paraždina do... Do Delibašića koji je šutirao, Šegavac ništa nije tu mogao, čekalo se da li će lop do gol, od stative se odbila u mrežu i u drugu minutu nadoknade 1-0 za Dinamo. Kakav meč, kakva završnica! Napadao je Sloven skoro celo drugo poluvreme, bilo je prilika, možda ne oni 100% u tom smislu, ali bio je tu i žuti kartona nekih, nisam siguran ni ko je dobio. Strelac gola broj 15, dakle još jedno, Vasilije Delibašić. Opšte slavlje na stadionu. Polako ističe treći minut, sada dosta tu. Ružne stvari sa jedne i s druge strane. Nervoza sada i na jednoj i na drugoj klupi. Crveni karton sada i za Bojana Forgića. Ne, za Nedeljka Babića, pardon, izvinjam se Bojanu Forgiću. I Nedeljko Babić, kaže, puno nervoze na strani ekipe Slovena. Izlazi Babić, izaće na ovu stranu. 4 minuta je isteklo nadoknade, pa igraće se bar još minut, dva, sigurno. Bar po našem satu, Protić. Na kraju lopta za Uroša Markovića. Marković biće povika na suđenje od strane Slovena, ali nisu konkretno oštećeni. U jednoj situaciji nešto da je uticala na rezultat, da li su mogli neki kartoni da budu dosuđeni ili ne, da li je odnos sudija prema klupi Slovena bio kako treba, teško je tu reći, tu je delegat, da vidimo Delibašić, Delibašić, udara Delibašića, pored gola, boga mi mreža se zatresla, ali ona iza gola, bio bi ovo Eurogol i tačka na i na ovaj meč, ali ovako su Pančevci blizu pobjede, nastavljen susret, dugačka lopta, Marković, Janjić, prekšaj Vlahovića, možda sada i poslednja prilika za Rumljane, kakav šut je bio Delibašića malo pre u 95. minutu. I Šegavac odlazi tamo. Mislim da je to bespotrebno u svakom slučaju. Ne, mislim da izgubiš 1-0, 2-0, ali ukoliko će Šegavac to rešiti, eto, onda nek bude da ho reši. Evo prilike. Ilić, Ilić i brani Uroš Marković. Janjić, Radišić, još traje napad. Aleksa Nikolić, Savinović, lopta na branu Ilića. Biće još jedan aut, imao je priliku u 96. minutu brana Ilić. To bi bilo to, sjajna završnica, mogao je, Dinamo je postigao gol u 92. minutu, mogao je u 95. da duplira prednost Delibašić, a u 96. brana Ilić je šutirao, ali junak utakmice, bez obzira na pobedonosni gol. Gol Vasilija Delibašića je svakorno sjajni golman Uroš Marković. Odbranio je sve što je išlo u okvir gola. Išlo je bar jedno 6-7 udaraca u okvir gola. Na kraju odličan meč je ispao. Prvo poluvreme solidno, drugo odlično. Terenska inicijativa i dominacija Slovena, ali bodovi ostaju u Pančevu. Dinamo 1, Sloven 0, strelac pobedonosnog gola. Vasilije Delibašić u 92. minutu. Posle dugo vremena Sloveni je izgubio prvo mesto, željo
50 bodova, Sloven 48. U poslednja tri meča samo dva boda osvojena od strane ekipe Slovena. Sve čestitke za ekipu Dinama. Rumljani u krizi, moraće da se što pre vrate na pobednički kolosek ukoliko žele u prvu ligu. A Dinamu sve čestitke na izdržanom novom meču i pobjedonosnom golu i zasluženoj pobedi. Sportski pozdrav od ekipe koja je radila za vas ovaj susret. Vidimo se i čujemo za neka tri časa. Iz Rabrova se javljamo. Sportski pozdrav. Thank you.